Pomorske trgovinske operacije Ujedinjenog kraljevstva izvestile su na društvenim mrežama X da je brod pod britanskom zastavom napadnut u Adenskom zalivu. Prema izveštaju, incident se dogodio 15 nautičkih milja jugozapadno od lučkog grada Adena u Jemenu. Centar je također savjetovao brodove da budu oprezni i prijave svaku sumnjivu aktivnost. Centar je pojasnio da incident klasifikuju kao napad. Dogodilo se u 7:57 po moskovskom vremenu. Informaciju je dobio od kapetana napadnutog broda. Druge informacije o incidentu nisu saopštene. Da podsjetimo, britanska mornarica je 7. aprila objavila da je jedan brod napadnut u Crvenom moru 60 nautičkih milja jugozapadno od jemenske luke Hodeida. Crveno more, Adenski zaliv i Moreus Bab el Mandeb podložni su napadima jemenskih huta od novembra 23. godine. Oni napadaju brodove i brodove povezane sa Sjedinjenim državama, Ujedinjenog kraljevstva i Izraelom. Tako Huti podržavaju palestinski pokret Hamas u ratu sa Izraelom, prenose mediji.